Zajednička vojna vježba pripadnika Oružanih snaga BiH i Oružanih snaga SAD-a pod nazivom Bilateralna vježba održana je na poligonima Glamoča i Manjače. Cilj vježbe bio je unapređenje saradnje sa SAD-om i NATO partnerima te razvijanje interoperabilnosti i sposobnosti Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Dakle, dva cilja su postignuta. Jedan, potvrdili smo da smo spremni da idemo u konkretnu saradnju sa savezničkim snagama, u ovom slučaju vojskom Sjedinjenih Američkih Država. I druga stvar, naše oružane snage su pokazale da mogu da izvedu vojničku operaciju koja nije tako jednostavna. Kroz zajedničku saradnju i kroz partnerstvo koje smo mi ostvarili sa vojskom Sjedinjenih Američkih Država smo ostvarili, vrlo jasno pokazali da iako ne raspolažemo sa avijacijom fiksnih krila, od naših partnera uvijek imamo na raspolaganju kako za domaće, tako i za operacije širom svijeta u kojima učestvuju pripadnici oružanih snaga, govorimo o mirovnim operacijama, naši pripadnici uvijek mogu očekivati podršku od naših partnera u svim misijama i u svim zadacima koji se postavljaju pred oružanim snagama. Na poligonu Glamoč odvijao se terenski dio vježbe, u kojem je učestvovala bataljonska grupa lake pješadije sa upotrebom helikoptera Oružanih snaga BiH za medicinsku evakuaciju i uz kompjutersku podršku iz Centra za borbenu simulaciju Manjača. Podršku snagama na terenu pružili su pripadnici američkih zračnih snaga sa 2 aviona F-16, koje su navodili specijalisti za navođenje i kontrolu zračnog prostora. Exercises like this demonstrate that the armed forces of BIH continue to improve their interoperability with NATO forces. And NATO headquarters Sarajevo remains committed to supporting the armed forces of BIH as they continue on the path to improve their operational capabilities and interoperability with NATO. Nakon vježbe u Glamoču, komandant NATO štaba Sarajevo posjetio je i kasarnu u Livnu, gdje se susreo sa brigadirom Zdravkom Rezom, komandantom 4. pješadijske brigade Oružanih snaga BiH. Pored toga, general Edwards posjetio je i privremeno uspostavljeni medijski informativni centar Oružanih snaga BiH, koji je na izvrstan način pokrio sve aktivnosti vezane za bilateralnu vježbu.